U današnjem video radu analiziram koliko novi raketni sistem francuske proizvodnje Mistral 3+ znači Vojsci Srbije, a koji je široj javnosti predstavljen na završenom vojnom prikazu Granit 2023. Kako sada stvari stoje, Srbija polako, ali sigurno, postaje vodeća sila u regionu u smislu zaštite vazdušnog prostora. Posle isporuke ruskih pancira S1E, kineskog sistema PVO FK3, iz Francuske je stiglo i 18 PVO sistema Mistral 3+, sa 50 protivvazduhoplovnih raketa. Prednost u odnosu na sisteme ostalih proizvođača sličnih raketnih sistema PVO u svetu jeste kratko vreme reakcije, velike manevrske sposobnosti i velika otpornost na dejstva savremenih sistema za samozaštitu vazduhoplova. Vojni vrh Srbije se uverio u efikasnost ovih raketa prilikom gađanja na poligonu u Sardiniji 2019. godine. Naime, tada je na poziv Evropske grupacije mbda, proizvođača Mistrala, delegacija Ministarstva odbrane i Vojske Srbije otputala na ovo ostrvo i uverila se zašto je u pitanju sistem PVO najnovije generacije. Tada je posle 25 godina sklopljen ugovor o nabavci novog raketnog sistema PVO i to 18 sistema Mistral 3+ i 50 odgovarajućih raketa. Međutim, Francuska je tek početkom ove godine isporučila kupljene sisteme i za njih pripadajuće rakete. Time je Srbija značajno unapredila efikasnost trupne PVO Vojske Srbije na malom dometu. U tom pogledu Vojske Srbije se do sada u najvećem delu oslanjala na sovjetske, nekoliko decenija stare, lake, mobilne i prenosive raketne sisteme iz porodice Strela, kao i laki prenosni raketni sistem Igla-1, nabavljen za potrebe Vojske Jugoslavije još 1994. godine. Za razliku od ovih raketnih sistema PVO koji su efikasni na dometima do 4,2 km kod strele 1M, odnosno oko 5 km kod strele 10, odnosno 4,2 km kod strele 2M i igle oko 5 km po daljini, s raketama Mistral 3+ može se uspešno dejstvovati po cilju na daljinama do 7,5 km. U pogledu dejstva po visini, za razliku od ranije pomenutih sovjetskih raketnih sistema familije Strela i Igla, koji mogu dejstvovati po cilju u vazdušnom prostoru na visinama između 2,5 i 3,5 km, novim francuskim PVO raketama moguće je uspešno vršiti dejstvo na visinama i do 5 km. Ono što je dodatna prednost je što su rakete prvenstveno namenjene za srpski hibridni raketno-artiljerijski sistem pasars, a to je ubedljivo najbolja platforma u tom segmentu koji posjedujemo, što je efikasna kombinacija i povećava njihovu vatrenu moć. Druga mogućnost je da će jedan broj raketa biti u prenosnoj LPRS ili MANPADS varijanti. Rakete novog raketnog sistema u Vojsci Srbije odlikuju velike manevarske sposobnosti i veliku otpornost na dejstva savremenih sistema za samozaštitu vazduhoplova. Ove rakete su naoružane visoko eksplozivnom fragmentacionom bojem glavom od Wolframa mase 3 kg. Glava za samonavođenje ovih raketa je opremljena infracrvenim trgačem za detekciju i naprednom obradom IC slike, što omogućava gađanje ciljeva sa niskim toplotnim odrazom, kao što su bespilotne letelice, rakete s turbomlaznim pogonom i letelice velike brzine i na velikom dometu. Sve ovo je francuski sistem PVO Mistral 3+ i dokazao na testu presretanja pokretne mete na dometu od 7 km, kada je stopa uspešnosti pogađanja cilja iznosila odličnih 93%. U poređenju s bilo kojim drugim prenosnim raketnim sistemom PVO kratkog dometa, Mistral 3 je pouzdaniji i uspešniji. Ako Srbija još nabavi od Francuske 12 borbenih aviona tipa rafale, višenamjenskog aviona 4. generacije, Vojska Srbije će zaista i postati vojna sila u regionu.